Prema rečima organizatora, redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi počela je velikom odzivom Milanovčana, a ocenjena je kao uspešna. Do kraja akcije krv je dalo 24 Milanovčanina koji su svojim humanim gestom podsetili na značaj davanja krvi. Prvo da pozdravim sve bivše buduće davaoce krvi, da se zahvalim za njihovu humanost. Danas je akcija počela uspešno, do sada je znači, za nekih 2 sata došlo 26 ljudi, što je lep odziv. I dalje apelujemo za negativne grupe pošto su u deficitu. Crveni krst Gornji Milanovac pozvao je mlađe sugrađane da slanjem svojih literarnih, likovnih ili video radova učestvuju na tradicionalnom konkursu Crvenog krsta Srbije pod nazivom Krv život znači, koji je raspisan od 1. do 31. marta ove godine. Učestvuju svi učenici osnovnih i srednjih škola i mogu svoje radove predati u školi, a onda će imati konkurs na nivou Republike Srbije. Mladi će učešćem na konkursu na kreativan način doprineti promociji dobrovoljnog, nenagrađenog i anonimnog davanja krvi. Učenici konkurišu u 3 uzrasne kategorije od 1. do 4. razreda, od 5. do 8. razreda osnovne škole i od 1. do 4. razreda srednje škole. Najuspešniji radovi koje odabere Komisija Crvenog krsta Srbije biće nagrađeni.